Poštovani gledaoci, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Danas oko 13 časova i 30 minuta na putu između Stare i Nove Pazove, tačnije na ulazu u Staru Pazovu, dogodio se direktni sudar dva putnička automobila marke Peugeot i Ford. Pričinjena je materijalna šteta na vozilima, dok povređenih na sreću nije bilo. Policija apeluje na vozače da poštuju ograničenje brzine, da ne voze pod dejstvom alkohola, da koriste pojaseve, a na ostale učesnike u saobraćaju da poštuju propise jer na taj način čuvaju i sebe i druge. Pripadnici saobraćajne policije su od petka do ponedeljka na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici otkrili 50 vozača koji su upravljali vozilima pod uticajem alkohola. Sedmorici je određeno zadržavanje do istrežnjenja, a protiv trojice biće podnete prekršajne prijave za nasilničku vožnju. U Rumi je zaustavljen 26-godišnja koji je upravljao Golfom sa 2,84 promila alkohola u organizmu, a u Staroj Pazovi 44-godišnji muškarac, vozač putničkog automobila marke Lupo, sa 2,26 promila alkohola u organizmu. U Pećincima je zatečen 47-godišnji vozač Mitsubishija sa 2,17 promila alkohola u organizmu. Svi zadržani vozači biće privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Prema posljednjim podacima u Srbiji je od posljedica zaraze preminulo još 11 ljudi, a koronavirus je potvrđen kod 248 osoba. Testirano je 8684 uzoraka. Održana je danas i sednica kriznog štaba na kojoj je razmatrana aktuelna epidemijska situacija. U Srbiju je stigla i redovna isporuka vakcina Pfizer-BioNTech-a. Do sada je obe doze vakcina primila 2.055.470 jedna osoba, izjavila je premijerka Ana Brnabić, dodajući da je cilj da se do 21. juna makar jednom dozom vakciniše više od 50% punoletne populacije. Epidemijska situacija u Staropazovačkoj opštini je solidna, a vakcinacija teče po planu uz dobro interesovanje sugrađana. U posljednja 4 dana u opštini Stara Pazova zabeleženo je 15 novih slučajeva zaraze, govore podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Broj trenutno aktivnih slučajeva je 43. U Staropazovačkoj opštini od početka imunizacije podeljeno je skoro 33.000 vakcina u obe doze. Na vakcinalnom punktu na Pazovačkim bazenima u prepodnevnim časovima svakodnevno se odvija revakcinacija, dok vakcinacija i dalje teče po pozivu po prijavljivanju putem portala elektronske uprave. Pfizerovu vakcinu u našoj sredini sada mogu da prime i deca od 16 do 18 godina uz potvrdu izabranog pedijatra i prijavu preko elektronske uprave, saznaje radio televizija Stara Pazova od nadležnih lekara u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Prijava građana koji su do 31. maja primili makar jednu dozu vakcine za pomoć od 3.000 dinara počinje danas u ponoć, odnosno od 1. juna. Za pomoć se mogu prijaviti svi državljani Srbije stariji od 16 godina koji su na teritoriji zemlje, zaključno s današnjim danom, primili makar jednu dozu vakcine, podsjeća ministar finansija Siniša Mali i dodaje da se prijave vrše preko sajta Uprave za trezor na adresi pmi.trezor.gov.rs. Pošta Srbije saopštila je danas da građani od danas mogu da dobiju digitalni zeleni sertifikat na aerodromu Nikola Tesla, a da će na šalterima još 200 pošta širom Srbije ta usluga biti dostupna od 2. juna. Za dobijanje sertifikata potreban je važeći pasoš, a ceo proces od podnošenja zahteva do izdavanja dokumenta traje svega nekoliko minuta i besplatan je. Opština Stara Pazova i ove godine dodeljuje bespovratna sredstva preduzetnicima, mikro i malim pravnim licima u ukupnom iznosu od 6 miliona dinara i sredstava obezbeđenih odlukom o budžetu opštine Stara Pazova za 2021. godinu. Bespovratna sredstva se odobravaju privrednim subjektima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara. Konkurs je otvoren od dana objavljivanja na internet stranici opštine Stara Pazova, oglasnoj tabli opštinske uprave opštine
opštine Stara Pazova i Nacionalne službe za zapošljavanje ispostava Stara Pazova do utroška sredstava predviđenih za ovu namenu, a najkasnije zaključno sa 31.10.2021. godine. Zbog velikog interesovanja obveznika naknade za odvodnjavanje javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine, sutra utorak 1. juna organizuju novi termin za rad sa strankama u Staroj Pazovi. Obveznici naknade, uključujući i žitelje Rume, Pećinaca, Šida, Inđije, Iriga, mogu doći u zgradu opštine Stara Pazova u ulici Svetosavskoj 11 u periodu od 10 do 14 časova. U neposrednom kontaktu sa predstavnicima javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine, obveznici mogu dobiti odgovore na pojedinačna pitanja u vezi sa rešenjima, dugovanjima, žalbama i reprogramima. Termini u Staroj Pazovi biće organizovani sve dok bude interesovanja obveznika. U sredu 2. juna u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi od 18 do 21 sat biće održana humanitarna radionica za Stefana Subotića. Stefanu se, nažalost, iznenadno pogoršalo zdravstveno stanje i morao je hitno da se vrati na lečenje u Nemačku. Edukativni centar za decu od 4 do 14 godina Braino Brain Pazova organizator je ove humanitarne radionice na kojoj će govoriti Branka Tešić, autor i predavač programa Psihologija uspeha Sidro za sreću. Učesnici će imati priliku da čuju kako da unaprede i poboljšaju komunikaciju i odnos sa drugim ljudima, kao i savete za lakše nošenje sa različitim životnim krizama. Biće to veče pozitivne energije, a da dolaskom ćete učiniti dobro i sebi i Stefanu. Broj mesta za prisustvo na radionici je ograničen na 100, a učešće u istoj možete obezbediti kupovinom karte u iznosu od 1500 dinara. Jana Ruman, recitatorka Slovačko-kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove, pobednica je 52. smotre recitatora Srbije u kategoriji odraslih, osvojivši maksimalnih 50 bodova. Pored nje u finalu se našla i Lora Meršak, predstavnica Staropazovačke gimnazije, koja je zauzela 8. mesto. Savez amatera opštine Stara Pazova je ove godine na republičkoj smotri recitatora Pesmiče Naroda Mog, koje je održano online u Valjevu, imao 3 predstavnika. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca osvojile su prvenstvo Srbije u kadetskoj konkurenciji nakon što su u finalu savladale ekipu OK Beograd sa 3-0 u setovima. Treće mesto pripalo je ekipi Tente iz Obrenovca koja je savladala ekipu Crvene zvezde u meču za bronzu. Finalni turnir kadetskog prvenstva Srbije odigran je u Valjevu. U 37. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina Omladinac je pobedio 1. maj iz Rume rezultatom 2-0. Dunav je u Somboru poražen od Radničkog 1912 sa 7-1, a utakmica između Jedinstva i Sloge završena je pobedom Jedinstva 3-0, dok je Feniks 1995 u Staroj Pazovi sa ekipom Dinama 1945 igrao nerešeno 2-2. Na tabeli Omladinac se nalazi na 6. mestu, Feniks 1995 je na 9., Jedinstvo 14., a Dunav 19. U 33. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Podunavac je u gostima pobedio Podrinje sa 3-2. Sremac je u Vojki sa ekipom Mladosti odigrao nerešeno 3-3. Radnički je izgubio od borca iz Šajkaša sa 5-1, a utakmica između Jadrana i Hajduka završena je porazom Jadrana 4-1. Na tabeli Podunavac se nalazi na 8. mestu, Radnički je 10., Sremac 14., a Jadran je na 17. mestu. Sutra će biti umereno i potpuno oblačno, sveže, mestimično sa kišom ili kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura do 12 stepeni, a maksimalna dnevna do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.